Šta bi mogla značiti televizija Čardak? Vi znate šta je Čardak? Prostor osmatračnice. I sa ove televizije Čardak mi osmatramo, osluškujemo šta to ima u našoj lijepoj Bosni i šta to ima kod našeg naroda. Zato je to Čardak. I vjerovati je da će se ovom Čardaku pridruživati i druge kule i čardaci po našoj Bosni i Hercegovini, jer naš glavni feler je bio što nismo imali osmatračnice. A nema bolje osmatračnice od nezavisne medijske osmatračnice. Da mi pratimo i gledamo šta na nas ide zlo, a šta na nas ide dobro. I vjerovati je da će televizija Čardak u budućnosti biti jedna od najvažnijih bosansko-hercegovačkih patriotskih osmatračnica, odakle ćemo pratiti šta se to u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini događa. Prema tome, budite uz televiziju Čardak, e kako biste sjedili na Čardaku i sa Čardaka pratili ljepote Bosne i Hercegovine.